Pokajanje se ne svodi na odbacivanje velikih grehova, već je ovom preobnjenju i uma i srca u odbacivanju unutrašnjih stanja. Odnosno, potrebno je ostaviti taštinu ovoga sveta, jer taština bilo kom ko spasenje želi prepreku čini da preispita dušu, da preispita nemoć svoje duše, makakva ona bila, a to su gordost, gnev, zavist, nečistota, srebrljubi i tako dalje. Kao i da želi i duboko sažaljava što se tako zlo kroz minj otrov razlilo dušom našom, koja beše stvorena čista i nepotrošena. Sa velikim žalom i bolom se treba moliti Hristu da nas on svojom silom ispravi i isceli. A kada se srce i unutrašnje stanje promeni i bolje postane, tada će i javni život i javna dela dobro biti. Noge neće po zlu krenuti ako duša to ne želi. Ruke zla neće činiti ako je to volje protivno. Jezik neće zloglasiti ako srce to neće. Telo se neće bludu predavati ako srce to neće. Kakva je korist javno zla ne činiti, a u sebi zlim biti? Kakva je korist ne krasti, a u sebi lakomac biti? Kakva je korist rukama ne ubijati, a u sebi zlobom i ubijanjem živeti? Ubica, preljubnik, lopov, živi u srcu. Nikakve koristi nema od posude koja je spolja čista, a puna je svakojake nečistote i džubreta. Isto tako nema koristi ni od čoveka koji je na oko dobar, a iznutra zao, na oko smiren i tih, a pun je gordosti, zavisti i zlobe. Prijatne i lepe se poveći da bi srcuma je protivništvo i lukavstvo. Od grabeža i razbojništva ruke dalje čuva, ali svoje nikom ne da, i tako dalje, i tako dalje. Živi danas onako kako želiš, u onaj dan da vaskrsneš. Čekaš vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka, nemoj živjeti u suprotnosti tim, već budi dostojan toga. Želiš da tada saučestvuješ zajedno sa blagočestivima, pravednicima i svetiteljima, onda sada živi blagočestivo, svetlo i pravedno. Ono što se sad nalazi u čoveku, to će tada isplivati na površinu. Blagočestivost, tada će se ona pokazati. Nečasnost ili licemerje, tada će se oni pokazati. Tada se poznaju djeca Božija i djeca Zavoja. Tada se obavljaju ovce od javni. Ako gozljivljeni moji težimo u svisenju pravednih, onda nam valja danas duhovno vaskrsnuti zajedno sa Hristom Vaskrslim, da bi kao što Hristos ustade iz mrtvih slavom očom, tako i mi hodili u novom životu. Poslani sa Rimljanom. Ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih i obasit će te Hristos. Poslani sa Efesima. Blažen je svet onaj koji ima udjela u prvom vaskrsenju. Praštajte, brate i sestre, na grešnjima, na drugim i svima, da se u miru pomolimo i da molitva naša bude Thank you.
Sina i Svetoga Duha, nije prisno i vo vijek i vekov. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebivo sveti Boži crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosveštenog episkopa našega Lavrentija, za časno prezviterstvo u Hristu đakonstvo, za saptiri veri narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blagoverni Hristo ljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane, daj Gospod Bog pomogne i dodole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za svetu obitelj ovu, za svaki grad, kraj, one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blagorastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, pačenike i sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu, našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Bratva, podavaj tebe svaka slava, čest i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, nije i prisno i vo vijeke Blagoslovi duše moja Gospode.
prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima sam i sebe jedni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Segura.
Oh,
srcem vinjes i slovom žitijem ljubavio, duhom jerujem čistotu i smirenijem, jemže i sjeni sjesi nebjesni obitelji, i drže presvoja prestolom te svetija trojici, moli svetitelju tihone, spasti se dušam našim. Dušu tvoju ukrasim dobrodjetelju, uprasvetim ljubom mudrijem, pasti dobri javi se si stadu Hristovu, slovom i pisanjem uče nakazujem razumljajam, Житие свое образлове съявляям, тем же на небеси и венцем славе украсица еси, от пастира начальника Христа, на земли сия нетление моще, источай обильния ток и чудес верую призывающим тя, досто чудне и Бога мудре тихоне, моли се ко Господу даровати душам нашим, Veliju milost. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, na kohor je preobrazil sja jesi, i ako že mješaku učenici tvoji, slavu tvoju Hriste Bogu, Bezsmertni, oh,
apostola Pavla, a zimo, braćo, dite i stojte u veri, muški se držite, snavite se, sveda vam bilo u ljubavi. Molim vas pa, braćo, znate za dom sveta mino i da je prvenac i da zvaja, i da sebe posvetiš i služeni svetima, da se mi pokoravate takvima i svakome koji pomaže i trudi se, a radne se dolosti sveta mina i počunata i jahajka, jer mi od popunice vaše očustvo, jer umiriše ljub moj vaš, uvažavajte da se kaže, pozdrave vas sveće Adiske, pozdrave vas mnogo gospod očila i pričila sa domaćom svojim crkvom, pozdrave vas sva braća, pozdravite se međusobno celimo svetim, pozdrave mojom rukom Pavlom, ako neko ne ljubi gospoda Isusa Hrista, neka ja napevam, Maranata, blagodat gospoda našega Isusa Hrista s vama, ljubav moja sa svima vama u Hristu Isusu, amin. Braćo, takav nam prvosvešćenik trebaše, svet ne zlobi čisto od voljenog grešnika i viši od nebesa, koji nema potrebe kao oni prvosvešćenici da svaki dan prinose žrtve, najpre za svoje grehe, a potom i za narodne, jer ono učini jednom zauvek prinevši samoga sebe, jer zakon postavlja prvosveštenike, za prvosveštenike ljude koji imaju slabosti, a red zakljetve posle zakona postavlja sina vavek savršenoga, a od ovoga što govori smo glavno je, mi imamo takvog prvosveštenika koji sedi s desne strane presto veličanstva na nebesima, svešteno služite svetinje istinske skinije, koju postavi Gospod, a ne čovek. Mir ti. I ljubavi tvojemu. Premudro. Aleluja, aleluja, aleluja. Bele kao svetlost,
I gle, javiše im se Mojsej i Ilija, koji s njim govorahu. A Petar odgovarajući reče Isusu, Gospode, dobro nam je ovde biti, ako hoćeš da načinimo ovde tri senice, tebi jednu i Mojseju jednu i jednu Iliji. Dok on još govoraše, gle, sjajan oblak ih zakloni, i gle, glas iz oblaka koji govori, ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega slušajte. I čuši padoše učenici ničice, i uplašiše se veoma, i pristupivši dohvati ih se Isus i reče, ustanite i ne bojte se. A oni podignuši oči svoje, nikoga ne videše do Isusa sama. I kada silažahu sa gore, zapovedim Isus govoreći, nikom ne kazujte što ste videli, dok sin čoveči iz mrtvih ne vaskrsne. Reče Gospod svojim učenicima, sve je meni predao Otac moj, i niko ne zna sina do Otac, niti Oca ko zna do sin, iako sin hoće kome otkriti. Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim. Jer jaram je moj blag i breme je moje. Zapad je prestao da ustaje protiv đavola i protiv greha.
a sad đavo vlada, a greh je postao, đavo vlada, a greh je postao vrlinom. Zapad je zapadno je pao pre 1000 godina i ne može se podići. I zato kogod trči na zapad, ide u taj isti pad, koji će biti strašan. Znači, nema tamo ništa za čoveka koji veruje u Gospoda. Naše sunce je na istoku. Mi treba da se uzdamo u Gospoda i da se držimo Gospoda. Da se držimo Svetog Evanđelja. I ono što nas Gospod uči, znači. I kako kaže Sveti Tihon Zadarski, ako naše srce neće ni noge da krenu u greh, ako naše srce neće ni usta govoriti, ni zlo govoriti, ni prazno sloviti. Znači, Gospod nam je dao volju i dao nam je slobodu. Ali istinska prava sloboda je samo sloboda od greha. To je zapad zaboravio i sad on tamo, što kaže, sa džavolskim reklamama, reklamira nekakve druge slobode. Sloboda je da čovjek radi šta hoće. To nije sloboda. To je ropstvo. Ropstvo da deca odlučuju sa 18 godina šta će biti, da će biti dečko ili devojčica, da će biti satanista ili budista i tako dalje, i tako dalje. Nisu to slobode. To je, znači, upropaštavanje. Da deca ne mogu da se krste, znači, nego da one same odlučuju šta će biti kad porastu i tako dalje. Takva deca neće se nikad ni krstiti. Biće toliko satanizovana dok porastu da još neće im padati na pamet da uđu u našu veru. Zato ko hoće da sačuva svoju decu, bolje je živjeti u siromaštvu i u teškoćama, ali sa svojim narodom. I među svojim, ovde će biti drugačije. Stvari će se promeniti ako se mi promenite, ako se svi promenimo. Ako počnemo istinski da se kajemo za svoje grehe, ako počnemo toplo da se molimo Gospodu, znači, naša zajednička molitva može mnogo da učini. Svetoslav je objavio jednu molitvu za spas srpskog naroda. Možete da nađete na sajtovima pravoslavne tu molitvu, da vas štampate i ja preporučujem da svako oštampa po 5 primjeraka ili po 6, eto, pa jedan nek zadrži sa sebe, a 5 nekada drugima koji hoće da se moli. Dajte samo onima koji hoće da se moli. Molitva se čita u 7 sati ujutru i u 9 sati uveče. Ako prionemo tako, što kaže, na tu molitvu, vidjet ćemo promene i do kraja godine, a u sledećoj godini, verovatno velike. Jer Gospod je rekao, gde su dva, tu sam i ja. I da se ne predajemo, što kaže, sujetama ovoga sveta, što kaže, idemo u crkve i dolazimo, molimo se, pričešćemo se, a stalno padamo u iste te zamke sujetljivosti i tih loših navika koje smo naučili. Vi ste so. Znači, ako sol bjutavi, čime će se osoliti? Prvi stepen sveštenstva, to je pevnica. Znači, i mi moramo svojim primjerom da pomažemo. Sad da se Satana trudi da i one što su odabrani izvuče iz crkve, da ih vrati na idolopoklonstvo i na propast. A mi da se trudimo da i one što još nisu ušli u crkvu, da ih polako privučemo. Mi misionarimo svojim životima. Ne rečima. Nego kad ljudi pogledaju vaše živote, krenut će onda za vama, kad vide da živite blagočestivo, da ste u radosti, da imate plodove duha. Koji su plodovi duha? Ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje. Gde nam je to? Ako nema, treba da se zapitamo
zašto ne, nešto tu nije kako treba, nije nam molitva čista. Znači da smo raseni, da smo zabrinuti, da smo uplašeni. Onda ta molitva nema ploda. Ako molitva nema ploda, mi padamo polako u maloverje i neverje. Onda bolje su zato sada kratke molitve, ali da budemo svim srcem u njima. I da odmah osetimo što kada plod. Odmah ćemo osetiti. Odmah je, kad jedan trobar otpevamo, već je taj svetitelj tu sa nama. I odmah nam pomoći. Tako da se trudimo, braći i sestre, da se malo probudimo, da se malo pomolimo toplo, da se kajemo za grehe i naši i naših predaka. Pa će se stvari pokrenuti na bolje. Sveti Serafin Saroski je rekao, 100 godina posle ubistva cara, bit će ponovo car. 100 godina je bilo sad, 17. jula. Sveti Lavrentije Černigovski je razgovarao baš sa Idijom i Enohom, pa posle sa Svetim Jovanom Bogoslovom, posle drugog svetskog rata. I on me rekao da će Rusija zaista biti jaka pravoslavna sila i da će se ujediniti sa malim pravoslavnim slovenskim narodima. I da će ta država biti nevidljiva za antihrista. A to je sve ako se mi budemo kajali iskreno, ako se budemo toplo molili. Ako ne, onda Gospod prvo mora da napravi čišćenje, pa to malo što ostane, to će biti u takvoj jednoj državi. Znači, Bog nam je dao slobodu, ali mi tu slobodu treba da iskoristimo za dobro. Recimo, svi sve duše od svega uma svoga, recimo. Gospodi, pomiluj. Gospode, sve držitelju Bože, Otaca naših, molimo se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za blagoveni Hristo, ljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za preosveštenog episkopa našeg Lavrentija i za svu Hristu braću našu. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za braću našu, sveštenike, đakone i za sve u Hristu bratstvo naše. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za nastojatelja ove svete obitelji, igumana oca Serafima i za sve u Hristu bratstvo njegovo. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pokođenje, oprošte, otpuštenje, grehova, slugu Boži, braće ove svete obitelji. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, za osnivače svete obitelji ove i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu koji ovde počivaju, i za pravoslavne svuda. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju i za prisutni narod, koji očekuju od tebe veliku i bogatu milost. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Braću, duši te da se umiljenjem srce, sakrišenjem tebe, svi pedaju se njaštvo, pijem ti iscijelivanje, zdivraću i strasti duši.
mudrosti njegov glav, gledam svet sve previšenje, voljne, nevoljne, skoro rozdigne od odrba ljezni, molim ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Neka te smeti grešni tež, obratiti se grešnim, biti pošedi i pomiluj, za Bog Božim. Monaha, Stefanski monakinu, Davidu, Podanama, Rašnicu, Milanu, Gordanu, Milijanu, Lehu, Vesku, Sergejem. Ti sve koji su nam nedostavno dali, se molim za njih milostve za pretnje, bolezni, ostavi se u strasti, već ne da utoli zimu i ogen, i prosti, krepko i tvoje rupi, ako že ja i vručeno, da odra bolezni, uzdigni, predstavi, molim ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Njenoj bolezni Petrovi tešći prikostranje, koje mi se divini, ne ljute stražući da Bog Boži. Slobodana, Brankice, Milane, Gordane, Milijane, Lepe, Vesne, Igora, Sergejem i svih pomenuti bolezni, blagosedim tvojim i sedim, zdravim, skoro podavajem, pridježno, molim ti se i stopite crbom, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Isti čelovek na juče, milostim tvojim okom, na dami tvojam, bratstvom i sestim svoje svete obitelji, svu decu duhovnom, sve koji se traže posao, koji nešto započinju, i površavaju blago namerenije djelo i blagoslovi i blagopolučno zati i spješno kome svako prijatelju slavu tvoju savršiti i ako se sinom u carju molim ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sjem pospeše svoje sjemno blago i postoje milostivno i ravno tvojim putem ljašim sjem pospeše svi spase i blagopolučen savršenje djevo ih spješno proizvesti se blagoslovi. Molim ti sa sve mogi, vladiku, sliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Mira tvoj hranitelj, pristavi djelima svim pravotljivim gospodin, ježe vas pjatiti sve prepjate, vidim ih nevidimih vrakov. Pospješe sve ko svijem ko blagopolučen savršenje djelajući sa otvoriti. Molim ti se te blagi spase usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slavu tvoju se otvoriti povoljaju glasi zavon tvojem tvoje slavi djelom tvoje načinevišnjim blagoslovenijem tvojim pospješe sve blagopolučen sa dovoljstvom savršenju podaraš zdravlje sa ovodejstvim daruj. Molim ti se sve daroviti tvorce usliši i milostivno pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Petra oduzi temnici iz godine vredna, crkvi tvoje predstavioši ste i rado tvoje i Ratka, Radovana, Milana i sve koji truno po evropskim zatvorima i oca Branislava, Miloša i Ivicu i sve koji su po tamnicama, jako milosad pominuj, i od uslobodi molim ti za sve milosti i spase usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Izbavljaj nišće od sine i Boga i umže nje s pomošnjike u bijedi zatočeni i uzav sušće jedan jako ščedar milosti na slobodi. I dježno molim ti se skoro usliši i jako ščedro pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Josif, a temnici i rojde u Egipte, zaključeno do preslavno slobodivi, i nije nabite pre prizivajući na druzi gorke bedi izbavi. Molim ti se, izbavitelju milosti usliši, i skoro pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jako milostivi čarove koji ljubez Bog je si tebe slavo si lajem, Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, nije i prisno i vo vijek je po. Amen.
reči istine. Gospodi pomiluj. Daj moti evanđelje pravde. Gospodi pomiluj. Daj prisajedini svojoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Gospodi pomiluj. Spasi, pomiluj, zaštiti, sačuvaj Bože blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Poklašeni glave svoje Gospodu priklonite. Tebi je Gospodi. Daj oni sa nama slave preštoje štansteno ime Tvoje Otca i Sina i Svetoga Duha sada i sve vekove vekova. Amin. Vi koji ste oglašeni, iziđite, oglašeni, iziđite, vi koji ste oglašeni, iziđite, niko oglašeni da ne ostane, a vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Premudrost. Tebe priliči svaka slava, čast i poklonjenje. Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Sada i u veku vekova vekova. Amin. Opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Te mudrost. Jako da podržavuje Tvoje sveg daha njimi, Tebi je slavnost i lajem, Oču i Sinu i Svetomu Duhu, Nije i prisno i vo vijeke po. Thank you.
Oh,
Gospodu se omoli Bog. Gospodi pomiluj. Slova i sveti hram i za one koji sa verom pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomoli Bog. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti te skobe, Gospodu se pomoli Bog. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Savdan, savršen, svet, miran i bezgrešan od Gospoda moli Bog. Odaj Gospod. Mira, vernu vođu čuvara duše i tela naših od Gospoda, molimo. Odaj Gospodi. Oproštaj opuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Odaj Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetog Gospoda, molimo. Odaj Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da projedemo Gospoda, molimo. Odaj Gospodi. Daj života našega da bude hrišćanski bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Odaj Gospodi. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu, našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodi. Sadaj se veko vekova. Čeka vas krštenje mrtvih i život.
ti prinos u miru uznesemo.
prvodejstvujući, pravopraveći, slovo Tvoje ja istini. Iscijen, i daš nam jedinjem i ustjedinjem srcem, slaviti, vaspjevati, prečesno i veliko, lijepo ime Tvoje, Otca i Sina i Svjetago Duha, nije i prisno, i vo vijek i veko. Amin. A budut milosti velika na Boga i spasa našeho Isusa Hrista, so sjem i vami. I so duhom tvojim. Pomeduši sve svete, opet i opet u miru Gospodu se pomoli. Gospodi pomiluj. Za prinesene i osvećene časne darove Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da čovekoljubivi Bog naš primivših u svoj sveti nadnebeski umi žrtvenika miris miomira duhovnoga, nisposhe nam zato božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, Gospodu se, pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Savdan, savršen, svet, miran i bezgrešanog Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu čuvara duše i tela naših od Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetog Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Odaj, Gospodi. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepospitan, miran i da dobar odgovor damo na strašnome Hristovom sudu, molimo. Odaj, Gospodi. Izmolivši jedinstvo vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe i jedni druge, i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodi. Zadovoljstveno slavi presvelega, suđena smemo prizivati. Tebe nebesno
Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Yeah.
Franje Bičića, ko nije potkazano u visokim vesima, moraš da vas je potresio. Ja ću pročitati različnu molitvu za svaki dan. Gospodu, pomolim se. Gospodi, pomiluj. Gospodi, Bože, spasenje, na Bog tvojih milosti, uščadlje, dolgo, trpljenjive, kaj sa naših zlobak i nekude smrti grešnika, među obratiti se živ biti mu. Sami ninjo milostivi se, rabi tvojim svak neka kaže svoje ime, ko se pokreće i podaždim obraz pokajanja, prašenja grehov, okušenja, prašenja svakoj sregašenja bolne, žene bolne, primiri se od jednih svijata Tvoje crkve, ošisti Isuse, Gospode našem, s njim že Tebe podobaje države i velikolijepije, nini i krisno i u vijek i vekova. Amin. Gospodi Bog naš Isus Hristos, blagodati i štedrotom i svojeg do čela velikoljubija, da prosti Tvom čada, braće i sestre, svako mi kaže ime svoje, sve sogrešenija vaše, i jas nedostorni, prosto singel vlaske ko meni damiju, prošćaju i razrešaju vas od svih grehov vaših, moj ime Otca i Sina, i Svjetlavnog Duha. Amen. Sa strahom Božim, jeru i ljubavio, pristupite. Blagoslovej gradi mojimja Gospodnje, Bog Gospod i Janisjana. Jeruj, Gospode, ispovjeduj, ako ti jesi do istinu Hristos, Sin Boga živog, ne prisudio mi griješne spasiti, pa ti še prvi jesem pas. Ješće vjerujem koji si je samo šestni prečisto tijelo tvoje, samo šestna krov tvoja i molim ti se, prosti mi prekršanje moja voljna i nevoljna. Ješće se da djelom, slovom, pomišljenim, bjednim, bjednim, dosmjenom, suždanom pričastiti se svjatih tvojih tajnih, spostavljenih grehov, život i očin. Vječe je tvoje tajne, jedne Sine Bože, pričasti prema krivne, nebo vragom, tvojim tajnom problemu. Nije mi zanijeti da mi ako ljuda, no ako razbojnik ispovjeduju ti, a pomijanim je Gospodi vo carstvu i tvojem. Na nebi sudi osuđeni budet mi pričastije svjatih tvojih tajnstva, da ovo izcijeljenje duši i tijela, tijelo Hristo primite, istočnika besmetljena pusite. Prečistim telom i krvom
strašne Hristove tajne, stojeći smemo dostojno zablagodarimo Gospodu. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Izmolivši Satan savršen svet, miran i bezgrešan sami sebe i jedni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Jesi ti osvećenje naše i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada je uvek i u vekove vekova. I posveti božanstvo silom Tvojom i ne ostavi nas koji su Tebe nadamo. Daruj mir svetu Tvome, crkva Tvojim sveštenicima i svom narodu Tvome. Jer je svaki dobri dar i svaki savršeni pohval od ozgoja sila za Tebe, Otca svetlosti, Tebi slavu, blagodarenje i poklonjenje uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i sve vekove vekova. Amin. Sada sve vekove vekova.
kojome Bog i tebi slavu iznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Čada, poslušajte mene, strahu gospodnju nauču vas. Kto jest čelovjek, hot ja i život, ljubljajni, videti blagi. Udrži jezik tvoj od zla, i usnije tvoj ježene glagoljati list. Ukloniti se od zla i sotvori blago. Zici mira, ziši mira i poželiji. Oči gospodnjina pravednija i uši evo molitvu ih. Lice že gospodnjina tvorjašija zljaja, ježe potrebiti od zemlji pamjati. Voz vaša pravedni gospodu slišaji i od sija skorbe ih izbaliti. Bliz gospod s okrušenim srcem i smiranim duhom spase. Mnogi skorbi mi pravednih i od svijekih izbaliti gospod. Rani gospod svjakosti ih, ni jedina od njih sokrušica. Smrt grešnika ljuta i nenavidjaši pravednog pregreša. Izbavit gospod dušu rab svoji i ne pregriješat svi upovajuši na njego. Blagoslove je gospodina vas, toga dati u čevojku ljubim, se dani da pristano i odnijek je Nikolaja, Jakova prezbitera i Aleksija Djakona, mučenika Vasilija, mučenika Ipolita, Irineja, Avuidija i mučenice Konkordije u Rimu. Ikona Božje Matere Minska, imenujem ih Semistrelja i Strastanja. Svetoga Save, Sveto Simeona, Miratočku, Svetoga Simona, Svetoga Perca Cetinskog, Vasija, Svrša Nikolaja, Žičko, Stine Česko, Svrtko Cara Lazar i svi srpskih mučenika, pamćuje kroz prvog kosova, dok Mrine Jasanuća, Prebilovca, Glavnica, Ognjene Branije, Kravice, Srebrenice, Bratunca, Slavonije, Krajina, svakog srpskog ratista i
izvratišta i današnje Kosovo. Prepadomni majke naše Paraskeva, Anastasije, Čusine, Gerine, Jefimije, Jelene, Jelene, Elisavete, Svetoga Sergija, Radno Serafina, Savskog cara Nikolaja, Marlana i sve njegove porodice mučeničke postradale, Blažene Matrone Moskovske, Blažene Ksenije, Petrovske, Divijevske svete i svetljivke i svih srpskih, ruskih, beloruskih, ukrajinskih, gruzijskih, moldavskih, rumunskih, bugarskih, grčkih, persijskih, sirijskih, palestinskih, rimskih, sveevropskih, američkih, australijskih, novozelandskih, azijskih i sve pravoslavnih. Svetitelja, prosvetitelja, mučenika i novomučenika. Sveti častnih i pravednih bogotaca Joakima i Jane i svijeh svetih pominuo se ako blagi čeloveko ljube. Amin. Spasi Hriste Bože i pomiluj. Preosvješćenejša ko arhijereja, našeg odametija, Hristo ljubi moje vojstvo. Viktori i priložnici svjatako hrama sego, i sja pravoslavija hristijani, i sokrani na mnoga ja. Thank you.
Bogom nebesa,
Blagodarim ti, Gospode Bože moj, što nisi odbacio, potpuno, što me grešnika nisi odbrano, već si mu dostoje da budem pričasnik svetinja tvojih. Blagodarim ti što si mene nedostojno gostoje da se pričasnim tvojim prečnim nebeskim darovima. Pro čovjeku ljubivi vladiko koji si nas radi umro i vaskreso i ovaj nam strašni život tvojne tajne, tvoje darovo, na dobri osjećenje duše i tela naših. Daj da one budu i meni iscjeljenje duši i tela, na odgnanje svakog protivnika, na prosvećenje očiju srca mog, na mir duševni sila mojih, na veru nepostinu, na ljubav nelicemenu, na ispunjenje premudrošću, na držanje zapovesti tvojih, na umnoženje božanske blagodati tvoje i na usvojenje carstva tvoga. Da njima čuvam i svetosti tvoju, uvek pominjem blagodat tvoju i da više ne živim sebi, već tebi, našemu vladaru i dobrotvoru. I da tako otišavši iz ovog života s nadom na život večni dostignem u večno blaženstvo, tamo gde je neprestano likovanje oni koji praznuju beskrajna sladost, oni koji gledaju i izrecuju krasotu lica Tvoga. Jer si Ti istinita želja i neizraziva radost oni koji ljube Tebe, Hriste Bože naš, i Tebe peva sva tvar, vavek, amin. Vladiko, Hriste Bože, care vekovi, Tvoče svega, blagodarim Ti sa sva dobra koje si mi dao i za pričešće prečetim i životvornim tajnama Tvojim. Molim Te, blagi čovjeku ljubi i sačuvan pod krom Tvojim i u sjenici krila Tvojih i daruj mi da se čistom savješću do posljednjeg dana svog dostojno pričešćem svetinjama Tvojim otpuštenje grehova i na život večni. Jer si Ti hleb života, izvor osvećenja, dao nas dobra i Tebi slavu uznosimo sa Ocem i Svetim Duhom sada i uvek i u vekove veko. Amin. Saznatelju moj, koji si mi dobro dao telo Tvoje za hranu, koji se ogreš što spaljuje nedostojne, ne spali me, već prodri moje udove i sastave sve zglobove, unutrašnjicu srce, spali trenje svi sagrešenja mojih, dušu očisti, misli osveti, učvrsti sastave s kostima, prosveti pet prosti čula i svega me prikuj za strah Tvoj. Uvek pokrivaj, štiti i čujem od svakog dela duše gubnog i reči. Očisti me, umij me, ukrasi me, lepšaj me u duši, razumij me i prosvjeti me, pokaži me Tvojim obitavalištem jedinoga duha, a nikada više obitavalištem grijeha, dulaskom pričajući od mene kao dogja. Beži svaki zlotvor, svaka strast, kao od doma Tvog. Za zastupnik i privodim Ti sve svete vođe bestelesnih sila. Preteču Tvoga, premudre apostle, još Tvoju besprekornu, čistu mater, čim oblama primi mene slugu Tvoga, milosrdni Hriste moj, i učini se sinom svetosti.
jer si ti blagi jedini i osvećenje i svetost duša naših i tebi kao što priliči svi uznosimo slavu svaki dan kao Bogu i Vladaru. Tvoje sveto telo, Gospode Isuse, Hriste Bože naš, neka mi bude na život večni i prečasna krv tvoja na otpuštenje grehova, ovo pričešće neka mi bude na radost, drag i veselje na tvom strašnom drugom dolasku. Udostoj mene grešnika da stanem s desne strane slave tvoje, molitvama prečiste majke tvoje i svi svetih tvojih, amin. Presno mladičice, bogorodice, svetlosti, pomračne duše moje, nado, zaštito, pribežište, utjeho, radovanje moje, blagodarim ti što si mene nedostojno ugostojila da budem pričesnik prečistoga tijela i prečistne krvi sina tvoga. No ti koja si rodila istinitu svetlost, prosveti u mljači srca moga, ti koja si rodila izvor besmrća, oživi mene umrtljeno gresima, ti koja si samilosna majka, milostivoga Boga, pomiluj me i daj mi miljenje i skrušenost u srcu, i smirenost u mislima mojim, i povratnik iz rovstva pomisi mojih, i udostoj me da do posljednjeg daha svog, neosuđeno primam svetinju prečiti tajne miseljenje duši tela, i podaj mi suze pokajanje i ispovesti, da bi te pevao i slavio sve dane života svoga, jer si blagoslovena i prosvjena u sve vekove, amin. Jer si blagoslovena i prosvjena u sve vekove, amin. Jer si blagoslovena i prosvjena u sve vekove, amin. Nije tušaši rako da govori ko Boga koji spada s mirom, tako vidi se oče moj spasenje tvoje. Jer že si kod tvoja predica sveti ljudi, sveti otvojeni jezikov i slavi ljudi tvojih Izraela. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u veki, u vekove veko, amin. Presta Trojice, pomiluj nas, Gospod, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti posjeti iz cijeli nemoći naše imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i veko i veko, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što im je opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, da izbavi nas od zloga. Jako Tvoje carstvo i Sina i slava Otcu i Sina i Svetom Duhu, i njih prisneži u vijeku. Blagodat zablistavši iz usta Tvojih kao svetlost ognja, prosvetli vaseljenu svetu steče riznice nesrebroljublja, visinu nama smiren umlja pokazano, Tvojim rečima učeći nas oče Jovane Zlatouste, moli Hrista Boga Logosa da spase duše naše. S neba si primio božansku blagodat i ustima svojim se učiš da se klanju jedinome Bogu u Trojici Jovane Zlatouste, sve blaženi svetitelju, hvalimo Te. Dostojni jer si nastavnik koji nam obasilaš božanske tajne i sada i vekove veko, amin. Nepostidna zaštitnice hrišćana, nezamenjiva ka Bogu posrednice, ne prezri glase, molje na nas grešnih, nego kao blaga pritekni u pomoć na koji ti sa verom prizivom požuri na molitvu i pohitenu uvaljavanje presta Bogorodice, svagdašnja zaštitnice onih koji te poštuju. Gospode pomiluj, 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 Gospode pomiluj. Časni od Hirovima i neuporedivo slavni od Serafima, tebe što Boga reč neporoč rodi, vajstinu Bogorodicu mi te veličamo imenom Gospodnji blagoslovi oče. Ruske si iz Merkvi, isto si iz Merkvi, neko čiste sve matere i sjeća ti. Pominu se kom blagi čovjek, koji da je amin. Na to trebali spasenje. Amin. Hvala što ste došli. Hvala je dan uveličali i da je pevali. Hvala da svi za dopisu. Nastavak smo molitve, pa ćemo tamo. Tamo će ja malo vama da pevali.